Ni ova godina nije protekla bez prisustva javnog preduzeća Vodovod u seoskim mesnim zajednicama. Odlukom grada Kraljeva na čelu sa gradonačelnikom Predragom Terzićem, za pitanje vodosnadbevanja u seoskim zajednicama izdvojeno je 6 miliona dinara. Poštujući proceduru koja je ustanovljena odlukom o seoskim vodovodima, javno preduzeće Vodovod vršilo je radove u sljedećim seoskim zajednicama. Mesna zajednica Tavnik, mesna zajednica Dragosinci i Lazac su istakli zahteve gdje je nakon njihovog zahteva izašla prvenstveno komunalna inspekcija, utvrdila da su uslovi za rad tih vodovoda nisu u skladu sa važećim propisima i onda su nama naložili da kroz hitnu intervenciju učinimo, naravno po našem predmeru i predračunu radova, da dovedemo to u red normalnog vodosnadbevanja. Najveća investicija ovog tipa bila je u selu Tavnik, gdje je uloženo oko 1.200.000 dinara za potpunu rekonstrukciju seoskog vodovoda. Tavnik ima oko 150 do 200 domaćinstava uz 3-4 privredna subjekta koja se bave prerađivačkom industrijom, za koju je voda neophodna. Meštanima Tavnika je, zahvaljujući aktivnostima javnog preduzeća Vodovod, omogućeno redovno vodosnadbevanje. Moram da napomenem da taj vodovod je jedan od retkih seoskih vodovoda koji ima potpunu tehničku dokumentaciju, što je preduslov da mi radimo, kao što opet moram da napomenem da ni na koji način mi ne preuzimamo taj vodovod, nego jednostavno rečeno ova gradska vlast brine i za te meštane na tim područjima i za njihovo uredno vodosnabdevanje. Oni su organizovani kroz svoje vodne zajednice, praktično udruženja građana koji se staraju o tome, a mi smo bili tu samo na osnovu naloga grada jedna tehnička podrška da to dovedemo u ispravno stanje i omogućimo da meštani iz tog kraja imaju uredno vodosnabdevanje. Kao najbitniju stvar Protić ističe pokretanje strateškog projekta vodosnadbevanja sa reke Lopatnice. Ovaj projekat je za grad Kraljevo izuzetno značajan, jer bi obezbedio redovno snadbevanje grada vodom za čak 7 decenija. Gradonačelnik je prošle nedelje svojim rešenjem doneo odluku o formiranju jednog radnog tela, čiji je osnovni zadatak da preispita sve korake u tom projektu i da na osnovu toga krenemo u realizaciju njega tokom naredne godine i naravno predstojećih, ponavljam, to je višegodišnji projekat koji bi obezbedio normalno vodosnabdevanje gradu Kraljevu sa nekih narednih 70 godina sigurno. Meštani mesne zajednice Ušće već više od decenije imaju problem sa vodosnadbevanjem. Idejni projekat koji je u statusu dobijanja dozvole je pripremljen od strane javnog preduzeća Vodovod, a prosleđen je javnom preduzeću za uređivanje građevinskog zemljišta na dalju nadležnost. Projekat je vredan oko 31 milion dinara. Aleksandar Protić ističe da je gotovo siguran da će sredstva iz budžeta za ovu godinu biti obezbeđena ili da će grad preko Kancelarije za javna ulaganja pokušati da dobije makar deo sredstava. Ušće ima zadnjih 15 godina velikih problema. Osnovni uzrok je nemar, nedostatak sredstava, neplaćanje jednostavno rečeno od strane građana za tu vrstu usluge. Nadam se da ćemo tokom naredne godine izvršiti kompletnu rekonstrukciju tog vodovoda i na taj način omogućiti da i Ušće pije zdravu vodu. U kontekstu toga grad je već kupio parcelu na kojoj se nalazi novi bunar koji je predviđen kao izvorište za taj deo. Javno preduzeće Vodovod kreće i u realizaciju posla u Voćarevim livadama u naselju koje se planira za pripadnike snaga bezbednosti. Njihov zadatak je uređivanje fekalne i vodovodne mreže. Završetak ovih radova planiran je do marta meseca naredne godine. Sve ove činjenice govore u prilog tome da se javno preduzeće Vodovod ozbiljno priprema za narednu godinu. Na samom kraju ističe Aleksandar Protić.